Od maksimalnih 100 bodova, Milica Keser, učenica 8.3 odeljenja osnovne škole Simeona Ranicki iz Stare Pazove, imala je 99 na republičkom takmičenju iz geografije u konkurenciji 208 učenika 8. razreda. Bilo je to njeno četvrto republičko takmičenje ove školske godine. Iz srpskog jezika i jezičke kulture, književne olimpijade, eko odraza i geografije. Pošto geografija postoji od 7. razreda takmičenje, manje sam se takmičila iz geografije, ali podjednako volim i jedno i drugo, međutim više sam se spremala za srpski. Ali sam imala bolje rezultate iz geografije. 26. maj je za Milicu zaista bio veliki dan jer su se tog datuma održavala takmičenja iz srpskog jezika i književnosti u Tršiću i iz geografije u Zrenjaninu. Ali zahvaljujući predusretljivosti organizatora i zalaganju njenih nastavnika, bilo joj je omogućeno da i test iz geografije rešava u Tršiću. Sa Milicom Keser se vrlo lako dogovoriti i vrlo lako doći do puta kako da se radi, kako da se uči. Neko iskustvo koje ja nosim sa takmičenjima i njen trud i lakoća razumevanja je došlo do toga da smo se u hodu, s obzirom da je imalo mnogo takmičenja, da smo se u hodu dogovarali, spremali, koristili koliko smo imali slobodnog vremena i negde se ja to i pretpostavljao da treba da se desi neki rezultat. Nisu u pitanju ovde samo školski uspesi i školski rezultati. Milica je takođe osoba sa brojnim vrlinama, izuzetno mlado biće i veliko mi je zadovoljstvo bilo da sarađujem sa njom svih ovih godina. Na književnoj olimpijadi i poznavanju srpskog jezika plasirala se na 5. mesto. Milica kaže da voli oba predmeta i pošto još uvek nije sigurna čime bi volela da se bavi u životu, upisaće gimnaziju i svakako će nastaviti da učestvuje na takmičenjima.